Održana je vježba traganja, spašavanja i evakuacije u zimskim uslovima Bjelašnice 2018. Organizuje se u okviru godišnjeg plana obuke i izvođenja vježbi i zajedničkog djelovanja Federalne uprave civilne zaštite i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Neke stvari se ne podrazumijevaju da ih testiramo, probamo, primjena svih onih metoda koje ćemo koristiti u slučaju ovakvih stvarnih situacija. I ljude, i opremu, i pse tragače, i primjenu dronova. Cilj današnje vježbe jeste da unaprijedimo sistem komunikacije, koordinacije i da uspostavimo jasnu liniju rukovođenja i pozivanja u složenim operacijama kao što su operacije u zimskim uslovima.